Programom poticanja poljoprivredne proizvodnje i ruralnog razvoja na području Lepoglave za 2011. godinu obuhvaćeno je 7 poljoprivrednih aktivnosti, za koje je iz gradskog proračuna izdvojeno čak 260.000 kuna. Najveći iznos od 100.000 kuna namijenjen je razvoju stočarske i peradarske proizvodnje putem subvencioniranja prodanog mlijeka, umjetne oplodnje, količini prodanih purana i sl. Za trajne je nasade u poljoprivredi izdvojeno 20.000 kuna, odnosno najviše 5.000 po korisniku, a isti je iznos namijenjen subvencioniranju osiguranja poljoprivredne proizvodnje. Za poticanje kapitalnih investicija, posebno onih koje su deficitarne u postojećoj poljoprivrednoj proizvodnji, iz gradskog je proračuna osigurano 50.000 kuna. Poticaj može iznositi 50% ukupne vrijednosti, ali ne više od 15.000 kuna. Područje Lepoglave karakteristično je po velikom broju čestica na malim površinama, što otežava poljoprivrednu aktivnost, pa je 10.000 kuna namijenjeno njihovom okrupnjivanju. Obzirom na sve veći interes poljoprivrednika za edukacijom i osposobljavanjem, gradske su vlasti za ovu aktivnost također osigurale 10.000 kuna, odnosno maksimalno 1.000 po korisniku. Korisnici gradskih poticaja mogu biti obiteljska poljoprivredna gospodarstva, obrti, trgovačka društva, udruge ili zadruge koje su registrirane za obavljanje poljoprivrednih djelatnosti, a čije je sjedište u Lepoglavi. Zahtjevi za korištenjem gradskih poticaja mogu se predati najkasnije do 31. listopada ove godine, a o njima će odlučivati 5-člano povjerenstvo za poljoprivredu i ruralni razvoj.